Poljoprivredna stručna služba u Zrenjaninu održat će 4. septembra u 10 časova na oglednom polju poljoprivredne stručne službe na Zlatici tradicionalni dan polja jesenjih kultura. O manifestaciji nešto više za naš program rekla Zorica Rajačić iz poljoprivredne stručne službe u Zrenjaninu. Proizvođači će kao i svih ovih prethodnih godina imati priliku da vide mnoštvo stranih i domaćih hibrida, kukuruza, suncukreta, sorti soje i da naprave razliku između njih. U ogledu je zastupljeno oko 80 hibrida kukuruza, 24 hibrida suncukreta i oko 30 sorti soje. Dan polja će se ove godine održati na Zlatici, na oglednom polju poljoprivredne stručne službe 4. septembra sa početkom u 10 časova na putu Lazarevo-Zlatica na Zlatici. Zainteresovani posetioci Dana polja jesenjih kultura imaće priliku i da od stručnjaka iz prve ruke čuju podatke o ostvarenoj proizvodnji, kao i da obiđu parcele sa kukuruzom, šećernom repom i suncokretom.